Na osnovu ovog ajeta kažu naši učenjaci da je najvažnija stvar u dovi, kad nešto tražiš od Allaha, da pokažeš svoju potrebu za njim. To Ibn Kajim naziva u svojim knjigama al-iftikaru ila Allah. Pokazivanje svoje potrebe pred Allahom. Čak kada insan pokaže svoju potrebu za Bogom, čak i ako je nevjernik, prihvati mu i pomogne ga. Jer se odaziva i ovim nevjernicima koji su mušici, ali kad ga pozovu ne voli iskreno. I iskreno mu se obrate, zatraže pomoć od njega, on im se odazove. Jer tada najiskrenije pokažu svoju potrebu za njim. I zbog toga Ibn Kajim kada je govorio o tajnama dove, on kaže, ljudi moraju znati da nije tajna dove u riječima. Ti možeš da uzmeš kuransku dovu. Nema ljepših i boljih riječi od kuranskih dova. Poslaničku dovu. Ali ako je ona proučena samo jezikom, nije iz srca, nije iz duše, ne pokazuješ svoju potrebu za tim, to ne znači da će biti primljena. Ali dova koju ti kažeš iz svoga srca, stvarno pokazujući potrebu za Allahom dželešanu, ponekad je dovoljna suza ili uzdah da bude, ne mora biti riječi uopšte. Da se Allah odazove i smiluje ti se. I da ti to što tražiš.